Dobroveče. Gledate Vijesti u 6, a ovo su događaji koji su obilježili drugi decembarski dan. Održan sastanak predstavnika Komisije za praćenje i kontrolu postupaka privatizacije sa nekadašnjim radnicima Vektra Boke. Opština Tivat podnijeće krivičnu prijavu protiv predsjednice odbora direktora preduzeća Komunalno stambeno Svetlane Đikanović. Treći javni poziv privukao je pažnju hercegnovskih i kotorskih poljoprivrednika, ali i onih koji su zainteresovani za pokretanje sopstvene proizvodnje. Poraz Igala u posljednjem kolu jesenjeg dijela šampionata. Pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura do 15 stepeni. Većina zaključaka 6. sjednice Komisije za praćenje i kontrolu postupaka privatizacije, na čijem je dnevnom redu bila kontrola privatizacije društva HTP Boka, nisu ispunjeni. Zbog čega su predsjednik Komisije Maksim Vučinić i članovi Zdenka Popović i Dragan Bojović održali sastanak sa radnicima nekadašnjeg preduzeća HTP Boka AD Herceg Novi, Đorđem Rajakom i Brankom Nikolićem. Izražena je i sumnja u selektivnost tužilaštva jer je u postupku koji se vodi protiv menadžmenta HTP Vektra Boka i sumnje da je država oštećena za 50 miliona eura, ta suma svedena na samo 7 miliona eura. Zaključeno je i da tužilaštvo još uvijek nije reagovalo na sve krivične prijave u vezi sa radom menadžmenta ove kompanije. I dalje, znači, nije zaustavljena prodaja resursa tog preduzeća i na taj način se umanjuje ili stečajna masa, tako da bi radnici, ako bi se to nastavilo, ostali bez stečajne mase i mogućnosti da se naplate. Radnici insistiraju da se što prije sprovede odluka Poreske uprave za uvođenje stečaja, koja je usvojena u aprilu jer postoji osnovana sumnja da se namjerno odgađa uvođenje stečajnog postupka kako bi se imovina rasprodala prije stečaja. Privredni sud je taj koji je odgovoran za sprovođenje toga plana reorganizacije i naravno on je taj prvi koji mora da identifikuje dalje, pošto smo već imali epilog u tom pravcu, eventualno neko dalje kršenje plana reorganizacije, a takođe pozivamo da se više ne prolongira stečaj. U opštini Herceg Novi očekuju od Privrednog suda da završi stečajni postupak kako se ne bi produžavala agonija koja traje godinama. Mislim da su to zaista neke stvari koje bi trebalo u narednom periodu preispitivati, posebno kada je u pitanju pravosuđe crnogorsko koje mora definitivno da se pozabavi sa svim ovim problemima, jer neko tu na određeni način svjesno pokušava da pomogne ovim starim, odnosno ovim koji su privatizovali Boku, odnosno menadžmentu Vektra Boke, tako da Herceg Novi i dalje, nažalost, čeka i ispašta zbog toga što na tim lokacijama koje su jedne od najboljih u našem gradu i dalje imamo ruine, odnosno hotele koji su zatvoreni, koji ne rade i parking prostore. Katić je mišljenja da bi Savjet za privatizaciju trebalo da raskine taj štetni ugovor kada već Privredni sud nema snagu da uvede stečaj, jer od prolongiranja ročišta trpe svi koji su zainteresovani za rješavanje ove situacije, od radnika preko lokalne uprave do građana Herceg Novog. Opština Tivat podnijeće krivičnu prijavu protiv predsjednice odbora direktora preduzeća Komunalno stambeno Svetlane Đikanović i njoj bliskih prijatelja i rodbine, jer postoji osnovana sumnja da je počinila krivična djela kriminalno udruživanje, zloupotrebu službenog položaja i prevaru i da je time nanijela materijalnu štetu i opštini i komunalnom preduzeću. Na osnovu izvještaja službe za internu reviziju utvrđeno je da je osumnjičena Svetlana Đikanović, koja se nalazila na čelu odbora direktora komunalnog stambenog preduzeća, zapošljavala u ovom preduzeću preko omladinske zadruge, čiji je bila osnivač zajedno sa rodbinom i prijateljima. Predsjednik opštine Tivat ističe da je ova nevladina organizacija, koja je umeđu vremenu prestala da postoji, oštetila budžet opštine. Od 2016. do 2020. godine iz budžeta, odnosno budžeta komunalnog preduzeća, na osnovu ovih stavki prebačeno je preko pola miliona eura.
za razne ugovore. Uz to, provizija koja je fakturisala omladinska zadruga kretala se od 22 do 25%. Potpuno nepoznato zbog čega je takva provizija uzimana, što znači u prevodu da je ta omladinska zadruga više sredstava od tih navedenih pola miliona uzimala nego radnici koji su bili angažovani za određene poslove. Revizija je pokazala da su lica zaposlena preko omladinske zadruge radila i preko 120 dana godišnje, što zakonski nije bilo moguće, a imena lica na evidenciji ne slažu se sa imenima lica koja su se isplaćivala. Faktički lažirali tu dokumentaciju i evidenciju i fantomskim licima isplaćivala nadoknade, što je suština i biće krivičnog dela prevare u službi. Znači, tri krivična dela ovdje imamo za koje ih mi prijavljujemo. Postoji ovdje osnovana sumnja da je počinjeno i krivično delo falsifikovanja kod ove situacije kada su fantomskim zadrugarima isplaćivali nadoknade. Nismo ih prijavili za krivično delo falsifikovanja jer nemamo dovoljno podataka. Komnenović je pojasnio na koji način su riješeni ugovori onih koji su zapošljavani preko omladinske zadruge. Mi kad smo otkrili ove prevarne radnje u startu, naložili su sada rukovodstvu da raskine ugovor sa omladinskom zadrugom i on je raskinut i svi ti radnici koji su primani na ovaj način kako su primani su sada primljeni preko konkursa na određeno vrijeme. Treba da se zna. Ukoliko specijalno državno tužilaštvo kojem je upućena prijava ne pokrene proceduru iz svoje nadležnosti, opština Tivat sama će pokrenuti proceduru za utvrđivanje odgovornosti i preuzeti krivično gonjenje, poručuje Komnenović. Uprava prihoda i carina naplatila je u novembru 166,5 miliona eura prihoda, što je 9,6% više u odnosu na isti period 2019. godine, odnosno 18,47% više u odnosu na isti prošlogodišnji period. Iz uprave su rekli da su intenzivnim aktivnostima na naplati prihoda po svim poreskim osnovama nastavili trend rasta budžetskih prihoda. Prema strukturi naplaćenih prihoda, naplata poreza na dodatu vrijednost u novembru iznosila je 69,2 miliona eura, odnosno 12 miliona eura ili 21,09% više u odnosu na novembar prošle godine. Prihod budžeta u novembru veći je i po naplati akciza, a naplata doprinosa za obavezno socijalno osiguranje u novembru iznosi 47,19 miliona eura, što je 4,47% više nego 2019. godine, odnosno 8,25% više nego u istom prošlogodišnjem periodu. Menadžment uprave prihoda i carina uložit će kontinuirani dodatni napor na smanjenju visokih poreskih potraživanja, uvažavajući važnost primjene principa jednakosti, zaključuje se u saopštenju. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u Velikoj sali opštine predstavili su proizvođačima program investicije u fizički kapital poljoprivrednih gazdinstava. Upoznali su ih sa procedurama i načinom na koji mogu da apliciraju za javni konkurs koji traje do 27. decembra. Treći javni poziv privukao je pažnju hercegnovskih i kotorskih poljoprivrednika, ali i onih koji su zainteresovani za pokretanje sopstvene proizvodnje. Ko može da aplicira, na koji način i do kojeg iznosa, pojasnili su predstavnici resornog ministarstva. Mogu korisnici da apliciraju za nabavku opreme, nabavku mehanizacije, za nabavku sadnog materijala, znači višegodišnje sadnice i za izgradnju i rekonstrukciju, odnosno steklenika ili plastenika. Znači, što se tiče sredstava podrške, znači iznos prihvatljivih investicija je od 10.000 eura do 500.000 eura. Kao što smo već naglasili, korisnicima PDV nije prihvatljiv trošak. U današnje vrijeme svaka pomoć poljoprivrednicima je dobrodošla. Posebno znači kada nastoje da prošire proizvodnju ili kupe neophodnu mehanizaciju. Proizvodim od 30 do 50 tona robe, povrća raznoga, od krompira, žargarepe, cvekle, luka i zeleni neke ovo što ide. Tako da bi mi trebao jedan traktor, eto zato sam da bi aplicirao traktor. Jesam, dobio sam za 800 maslina i 3000 loza, to sam dobio Ministarstva poljoprivrede preko budžeta. A ovo je nešto malo više i ja sad želim da proširim proizvodnju. Znači,
Mogao bi još jedno na te neke 17.000 kvadrata da obradim, da privedem namjeni, da posadim nešto maslina, nešto loza, pa ćemo vidjeti ko će ih brati. Kroz ovaj javni poziv ministarstvo je opredijelilo oko 7 miliona eura bespovratnih sredstava kako bi pomogli poljoprivrednicima da unaprijede proizvodnju. Korisnici mogu da dobiju minimalnu podršku od 65%, ukoliko se investicija nalazi na iznad 600 metara nadmorske visine imaju dodatnih 10% podrške. Ukoliko je mladi poljoprivredni proizvođač, to jest korisnik koji je podnosilac zahtjeva do 40 godina starosti, u momentu predaje zahtjeva za dodjelu podrške ima dodatnih 5% podrške. To bi značilo, znači, na investiciju iznad 600 metara nadmorske visine neka procenat podrške bi bio 75% bespovratne podrške poljoprivrednicima. Javni poziv traje do 27. novembra. Sve neophodne informacije proizvođači mogu dobiti na sajtu ministarstva. Ministarstvo zdravlja, Uprava za inspekcijske poslove i Uprava policije i ove sedmice od petka do nedjelje veče organizovat će akciju pojačane kontrole poštovanja propisanih epidemioloških mjera u svim gradovima Crne Gore sa posebnim fokusom na Herceg Novi, Tivat, Budvu, Podgoricu, Nikšić, Berane i Bijelo Polje. Kontrolom će na terenu rukovoditi Uprava za inspekcijske poslove uz asistenciju Uprave policije i u saradnji sa lokalnim samoupravama. Sprovodit će se provjera posjedovanja nacionalne digitalne COVID potvrde u ugostiteljskim objektima i ostalim mjestima gdje se okuplja veći broj ljudi, kao i da li se krši mjera zabrane organizovanja svadbi i drugih porodičnih veselja. Ministarstvo zdravlja još jednom poziva privrednike i građane da budu odgovorni i da se pridržavaju propisanih epidemioloških mjera, prije svega zbog zaštite zdravlja i svojeg i svojih najbližih i cjelokupne populacije. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 2060 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 258 novopozitivnih slučajeva infekcije sa COVID-19. U Herceg Novom je registrovano 19 novooboljelih, te je u našem gradu trenutno inficirano 198 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu su prijavljena 4 smrtna ishoda povezana sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Podgorice, Cetinja, Andrijevice i Gusinja. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 2314. Prijavljen je oporavak kod 247 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 2432. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 157.869. Institut za javno zdravlje Crne Gore prati trenutnu epidemiološku situaciju u svijetu vezanu za omikron varijantu koronavirusa na dnevnoj osnovi. Trenutno dostupne informacije relevantnih međunarodnih zdravstvenih institucija i stručne javnosti ukazuju da nije još uvijek jasno da li će infekcija omikron varijantom izazivati ozbiljnije forme oboljevanja u odnosu na druge varijante virusa, uključujući i delta varijantu, navode iz Instituta za javno zdravlje. Rezultati uzoraka koji se odnose na slučajeve iz oktobra i polovine novembra nakon sekvenciranja ukazuju da je u Crnoj Gori dominantan delta soj koronavirusa, a nije detektovana ni jedna mutacija koja bi ukazivala na prisustvo delta plus ili omikron varijante u Crnoj Gori. Nadzor nad varijantama koronavirusa koji cirkulišu u Crnoj Gori će se nastaviti korišćenjem sopstvenih kapaciteta Instituta za javno zdravlje, kao i u saradnji sa međunarodnim partnerima, a o rezultatima će javnost biti blagovremeno obavještena, saopštili su iz Instituta za javno zdravlje. Koncert Refleksija Trija Pokret, čiji su članovi violiniskinja Madlen Stokić Vasiljević, pijaniskinja Maja Mihić i klarinetista Miloš Nikolić, održan je sinoć u Dvorani Park. Hercegnovska publika uživala je u kompozicijama iz opusa od 40 dijela savremenih srpskih kompozitora, posebno komponovanih za beogradski trio pokret. Nakon prvog nastupa u našem gradu, umjetnici su bili puni utisaka.
Osjećamo se više nego dobrodošli. Meni je izuzetno zadovoljstvo, ovako mogu da kažem kao pijanisti, što sam svirala na izuzetnom instrumentu. Imate vrlo lepu salu i vrlo lepe uslove. Divno nam je bilo, šta da kažem, jako je prijatna igra, akustika, a publika je divna. Ja lično i moje koleginice smo se osjećali zaista nekako rasterećenim. Znate, kad izađete na scenu i kad krenu prvi taktovi da se sviraju, onda osjetimo onako, da kažem, tu sveukupnu nekakvu atmosferu. Za sve umjetnike pauza bez koncertnih aktivnosti koja je trajala duže od godinu bila je jako teška. Zbog toga povratak na scenu ima posebnu dimenziju. Jedno iskustvo konstantnog izlaženja na scenu je nešto što razlikuje zaista taj umetnički doživljaj i meni je drago da se publika lagano vraća u koncertne sale jer nam je to neki znak da je to zaista svima potrebno. Vreme je pokazalo u stvari da bez predstava pozorišnih i koncerata ipak ljudi ne mogu, prosto fali to, tako da uz mere opreza moramo da nekako naučimo da pametno doziramo i odlaske na tako neke umetničke, da nahranimo dušu. Mi se prilagođavamo, mi godinu i po dana nismo ništa radili, jubilej povodom 10 godina postojanja nismo ni odsvirali, ovo je sad u stvari naša produžena proslava tog jubileja. Koncert Trija pokret održan je u organizaciji javne ustanove kulture Herceg Fest uz podršku crkvene opštine Topeljsko-Hercegnovske. U toku dvogodišnjeg trajanja projekta Cycling Rural, turistički proizvod Herceg Novog je unaprijeđen i obogaćen outdoor sadržajem u ruralnom dijelu grada, saopšteno je iz gradske turističke organizacije. Projekat je pokazao pravac mogućeg razvoja, a dopunjen istorijom, kulturom i tradicionalnom gourmet ponudom, može postaviti Herceg Novi i na mapu destinacija poželjnih za odmor u vangradskim zonama tokom cijele godine. Iz gradske turističke organizacije podsjeća da je do sada opremljena i postavljena light infrastruktura na 3 biciklističke trase, 2 vidikovca, odmorišta za bicikliste, pješake, ljubitelje prirode, 6 dvojezičnih infotabli i 38 drvenih stubova sa 56 smjerokaza i 30 piktograma. Fudbaleri Igala poraženi su u posljednjem kolu jesenjeg dijela šampionata od Mladosti iz Donje Gorice rezultatom 2:0. Igalo je nakon 19. kola sakupilo 28 bodova i trenutno je na 5. mjestu na tabeli. Lider je Jedinstvo iz Bijelog polja sa 46 osvojenih bodova. Fudbaleri Igala poraženi su u posljednjem kolu jesenjeg dijela šampionata od Mladosti iz Donje Gorice rezultatom 2:0. U meču koji je na Solilima odigran po teškom i blatnjavom terenu, bolje su se snašli gosti iz Podgorice. Gosti su poveli 88. minutu nakon slobodnog udarca koji je izveo kapiten Mladosti Željko Krstović. Domaći su smatrali da je golu prethodio sumnjivo dosuđeni slobodan udarac na ivici kaznenog prostora. Do kraja meča Novljani su imali jednu odličnu priliku preko Andrije Vujičića, ali je golman gosti Igor Nikić odlično intervenisao. Nakon toga pokušaj Perovića, ali još jedna dobra intervencija golmana Nikića. Do kraja meča gosti su iz kontre i solo prodora Rajičevića došli do drugog gola. Za konačnih Igalo Mladost 0-2. Mnogo teška utakmica, po izuzetno teškim uslovima za igru. Bilo je jednostavno ko se bolje snađe po ovakvom terenu. To je na kraju eto i presudilo dvije situacije za postizanje gola. Imali smo i mi možda Igalo, ali eto mi smo se bolje snašli stvarno po izuzetno teškom terenu po kojem nije bilo moguće da se igra i eto na kraju mogu da kažem da smo zasluženo i pobjedili. Fudbaleri i uprava fudbalskog kluba Igalo bili su revoltirani, kako sami kažu, lošim suđenjem na današnjem susretu. Izdvajamo situaciju koja se odvila krajem drugog poluvremena pri rezultatu 0-0. Nakon kontre Igala preko Ilića,
svjedočimo rvačkom zahvatu Luke Mihaljevića. Sudija Nikola Cvijović je izvadio žuti karton i nakon smirivanja tenzije na terenu isti stavio u džep. Čestitam Lješkobulju na pobjedi. Današnje suđenje je pokazalo gdje smo i kud smo i kud ide crnogorski fudbal. Znači, Lješkopolje je prošlu utakmicu pobjedilo Berana u 90. minutu iz 11 terca kojega nije nigdje bilo. Danas se pobjeđuju utakmicu zahvaljujući sudiji Cvijoviću, naglasiću odmah. Gospodin Cvijović od starta je sudio onako kako treba Lješkopolju, kako treba jednoj ekipi. Džabe smo ga upozoravali tokom utakmice, međutim sve otišlo u tom smjeru i vidjeli ste kakav ishod. Ne samo golovi primljeni, nego i reakcija navijača, reakcija i jedne i druge ekipe, jedna utakmica. Jedna polusezona se završava neslavno na Solilima ovdje, ni tačno. Dobro je, upravo je Mornar jutrošnjim saopštenjem, Rudar prije neki dan saopštenjem, ovo je prevršilo sve mjere i suđenje, oni su zaštićeni, oni su ti koji kroje crnogorski fudbal i mislim da samo mogu da čestitamo i momcima jer ostajemo na zasluženoj petoj poziciji i držimo čvrsto sredinu tabele. U ostalim mečevima ovog kola postignuti su sljedeći rezultati: Berane Cetinje 5-1, Arsenal Jedinstvo Bjelopolje 1-3 i KOM Grbalj 4-1. Nakon jesenjeg dijela šampionata koji je završen ovim 19. kolom, Jedinstvo je prvo sa 48 osvojenih bodova, čak 11 više od drugoplasiranog Arsenala koji je sakupio 37. Bokelj je treći sa 33, ali utakmicom manje. OFK Mladosti iz Donje Gorice je sakupila 30, dok je Igalo peto sa 28 osvojenih bodova. KOM je šesti sa 27, Berane sedmo sa 25, Grbalj je osmi sa 14, pretposljednje Cetinje sa 13 i Titograd je posljednji sa samo 7 osvojenih bodova. Pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na sjeveru, već tokom jutra, u planinama snijeg koji će se do sredine dana proširiti na niže predjele, a poslije podne ili krajem dana i na planinske oblasti cijele zemlje. Mjestimično se očekuju umjerene do obilne padavine, a na sjeveru formiranje novog snježnog pokrivača. Vjetar umjeren do jak. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 13, a najviša dnevna od 2 do 15. U nastavku pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje i u narednih nekoliko dana. Na kraju vas podsjećamo još jednom na vijesti dana. Održan sastanak predstavnika Komisije za praćenje i kontrolu postupaka privatizacije sa nekadašnjim radnicima Vektra Boke. Opština Tivat podnijeće krivičnu prijavu protiv predsjednice odbora direktora preduzeća Komunalno stambeno Svetlane Đikanović. Treći javni poziv privukao je pažnju hercegnovskih i kotorskih poljoprivrednika, ali i onih koji su zainteresovani za pokretanje sopstvene proizvodnje. Poraz Igala u posljednjem kolu jesenjeg dijela šampionata. Pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura do 15 stepeni. U
Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju TV Učionica. Hvala vam na pažnji i doviđenja.